kakve su mogućnosti za transplantaciju organa u zemljama regiona? Koliko košta jedna transplantacija bubrega ili jetre? Šta znači donirati organ? Ko to može? Kolike su liste čekanja? Šta znači donorska mreža? Kakav je stav ljekara, a kakav je stav islama po ovom pitanju? Dobro večer, poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje emisije Magazin. U ovoj emisiji vodimo vas kroz priču o donaciji i transplantaciji organa. Od početka 2016. godine u Kliničkom centru Srbije urađeno je 5 kadaveričnih transplantacija bubrega, a jedan bubreg su ustupili dječjoj klinici u Tiršavoj. Na transplantaciju srca tijekom 2016. godine čekalo je oko 50 pacijenata, a na novi bubreg oko 700 građana. Transplantacija je hiruška intervencija kojom se uklanja organ iz jedne osobe i taj organ se stavlja u organizam druge osobe. Transplantacija se izvodi kada neki od organa primaoca više ne funkcionira ili je trajno oštećena njegova funkcija nekom povredom ili bolešću. Transplantacija organa može produžiti život i znatno utjecati na poboljšanje kvalitete života mnogih pacijenata kod kojih je dijagnosticirana hronična slabost bubrega, jetre ili srca. Mada pacijenti koji imaju hroničnu slabost bubrega mogu biti liječeni i hemodijalizom, najbolje rješenje je za njih da dobiju novi bubreg. U slučaju hronične slabosti jetre, srca ili pluća, transplantacija je jedina alternativa. Recite nam, kakva je razlika između transplantacije organa i donacije? Je li to isto i postoji li neke razlike? Transplantacija predstavlja presađivanje organa u cilju poboljšanja funkcije ili zamjene određenog organa ili tkiva. Donatorstvo predstavlja sastavni deo transplantacije, znači bez nekog ko će da donira određeni organ, nema ni transplantacije. Tako da su to dve vezane stvari, ne mogu da se odvoje. Može li se svaki organ transplantirati? Ima li svaka osoba, je li svaka osoba pogodna da izvrši ili da da svoj organ ili da preuzme? Kakva je situacija oko uvjeta? Mogu se transplantirati, znači i organi i tkiva. Organi, srce, pluća, bubrezi, jetra, ušterača, tkiva, koštano tkivo, koštana srž, znači mogu se transplantirati. Imaju uslovi za transplantaciju, naravno. Uslovi za transplantaciju bili bi da su tkiva očuvana zdravom funkcijom, da bi primalac imao koristi od toga. Prepreka za doniranje organa nema, starosti prepreka. Znači, donator može biti od novorođenčeta do starih ljudi. Kakva je situacija sa sviješću građana Novog Pazara konkretno, a onda kakva je svijest onih u okolini Novog Pazara? Jesu li građani toliko svjesni da se zaista odlučuju na ovaj korak jednostavno ili pak malo i razmišljaju o tome? Kako da vam kažem, naša sredina gotovo da ne razmišlja o transplantacijama, izuzev onih koji su pogođeni direktno bolešću pa su zainteresovani za transplantaciju. Tako da upućenost u transplantaciju i uopšte u donatorstvo je vrlo mala, gotovo nikakva, što bih rekao da je i na nivou zemlje. Recimo, 110.000 ljudi ima sa donatorskim karticama u zemlji od 8 miliona stanovnika, to je jako mali procenat. Verskih prepreka nema, znači islam kao vera i pravoslavlje i judeizam. Svi podržavaju transplantaciju u smislu poboljšanje kvaliteta života i očuvanje života, nauštrb uzimanja organa. Koliko je to problem, upravo ta svijest, koliko to predstavlja problem za one kojima to treba, za one, nebitno je starosna dob, ali važno je kad je trenutak potrebe u pitanju, nebitno je ni koje lice, a i u kakvi su uvjeti. Slažem se, veliki problem, recimo statistički gledano, od 1980. godine do danas urađeno je u Srbiji 650 transplantacija, od toga 485 su živi donori, znači obično roditelji i bliža rodbina, čija tipizacija tkiva je odgovarala za davanje organa, a onaj ostatak, 165, je urađeno kadaveričnih transplantacija. Nama je jako bitno objasniti da kadaverična transplantacija podrazumeva uzimanje organa
od čoveka koji je moždano mrtav. Moždana smrt podrazumeva da su moždane funkcije u potpunosti ugašene i nemaju mogućnost povratka. I u tom trenutku znači mozak je moždano mrtav, ali ostali organi rade uz potporu savremenih medicinskih instrumenata. To je trenutak kad možete nekom da uzmete organ. Da biste to uradili, iako je on donor, morate imati saglasnost bliže rodbine, uže familije, što se kod nas kaže. Da bi sistem transplantacije i donatorstva funkcionirao, morate imati u zemlji opšte bolnice, odnosno punktove, gde ćete imati komisiju da nekog proglasi moždano mrtvim. Zašto postoje određeni kriterijum, strogi kriterijum? Jer tu ne sme da dođe do grešaka. I to je trenutak kad možete da uzmete organ. Vreme potrebno da se organ iskoristi je različito od organa. Uglavnom to je jako kratak period. Za srce i gušterač to je 6 sati od oduzimanja, mora biti urađena transplantacija. Jeter 24 sata, bubreg 30 sati, kožno tkivo, to može duže da traje čak i do nekoliko meseci. Uglavnom, problem u osnovi je u stvari taj rad na periferiji, jer tercijalni zdravstveni centri, oni su osposobljeni za transplantacijonom tehnikom, hiruškom tehnikom za transplantaciju. Koliko su ozbiljne ove operacije i koliko ste vi učestvovali u realizaciji ove operacije? Jako ozbiljne, jako zahtevne. Postoje timovi. Ja sam igrom slučaju bio na specializaciji u Ministarskoj dečoj klinici u Tiršovoj, gde se rade i gde su rađene transplantacije bubrega za decu. Donori su bili uglavnom roditelji ili jako bliska rodbina. Radilo se u dvema salama, u jednoj sali je bio živi donor. Čim se uzme organ, on je odmah presađivan u drugoj sali koja je vezana hodniku. Igrom slučaju ja sam bio u par navrata asistent, drugi asistent u tim operativnim zahvatima i na jednoj i na drugoj strani. Zahvati su jako tehnički osvetljivi i praćenje pacijenata posle operativnog zahvata je jako zahtevno. Mogu da kažem da transplantacija, jedna transplantacija u Srbiji bubrega košta oko 15.000 eura, transplantacija jetre oko 40.000 do 50.000 eura, a transplantacija srca oko 500.000 eura. U Srbiji, kod nas inače, ukupno je do sad, otkako se transplantacija radi, urađeno 1.350 transplantacija bubrega, oko 8 transplantacija srca, jedna gušterača i nekoliko desetina transplantacija jetre, što je na broj od 7-8 miliona stanovnika jako mali. Potrebe bi bile sledeće. Znači, na dijalizi imamo 3.500 bubrežnih bolesnika, od čega 70-80% ima indikacijono područje za transplantaciju. Za transplantacijom jetre na godišnjem nivou za Srbiju bi trebalo da se uradi oko 150, a transplantacija srca oko 30. Upoređujući sa zemljama u okolini, Hrvatska je otišla najdalje, oni su broj 1 zajedno sa Španijom po broju transplantacija i po listama čekanja. Kod njih se uradi dovoljan broj, imaju 40 donora na milion stanovnika, to znači da 40 ljudi da organ na milion, ako Hrvatska ima oko 4 miliona, to znači 160 ljudi da organe, s tim što od jednog donora možete da uzmete više organa, pa je tu kvalitet više. Slovenci rade transplantacije srca dosta dobro, urade godišnje oko 30, od 17 do 30 po godini, i rade otprilike oko 150 transplantacija jetre godišnje, i to radi doktor koji je poreklom iz Beograda. Tu je malo i pitanje novca. Naša zemlja najviše sarađuje sa Italijom, oni koji ne mogu da se transportiraju ovde, uglavnom se operacije rade u Italiji, 90%. Cene su otprilike reda veličine 50.000 eura za transplantaciju bubrega, 130.000 eura transplantacija jetre i preko 500.000 eura transplantacija srca. Vi ste spomenuli te novčane iznose koji ni malo nisu mali, niski. Da li može svaka porodica priuštiti sebi to? Šta ukoliko nema novčanih sredstava jedna porodica za svoje dijete, za sebe ili za svog člana porodice? Šta u tom slučaju je Srbija kao država, šta kao grad Novi Pazar je učinio po tom pitanju? Svi transplantacioni zahvati su pokriveni sa zdravstvenom zaštitom. Znači, materijalno su pokriveni. Svi zahvati su potpuno besplatni u odnosu na one
koji se leče. Jedini trošak koji može biti prisutan je kod imunosupresivne terapije, znači postoperativno kad se dobija terapija koja se daje da se organ ne bi odbacio, tu eventualno mogu da se pojave mali troškovi. Inače, sve troškovi snosi država. A što je sa onim koji imaju knjižicu? I sa onim koji nemaju knjižicu, oni se vode, pošto im je potrebna transplantacija, kao hitni slučaj, i oni su obezbeđeni po tom pitanju. Reci nam, postoje li liste čekanja, konkretno u Novom Pazaru, koji ljudi iz Novog Pazara koji čekaju na ove slične operacije? Pošto smo mi nivo opšte bolnice, to je sekundarni nivo zdravstvene zaštite, mi nemamo liste čekanja za transplantacije, to je na nivou države, na nivou Srbije. A postoje li podaci? Postoje liste čekanja. Lista čekanja za trenutno za transplantaciju bubrega ima oko 750 ljudi čeka. Međutim, ta lista bi bila znatno šira kad bi se uključili stvarni potencijalni kandidati za transplantaciju. Na listi za srce ima oko 50 pacijenata koji čekaju. Međutim, problem nastaje na ovom prvom nivou, na nivou donatorstva, jer timovi su osposobljeni, transplantacije se rade praktično u svim većim centrima, čak je i Niš sad počeo da radi transplantacije bubrega uspešno. Jako je važno napomenuti da ovaj nije samo svrha da se uradi transplantacija. Transplantacija mora da bude uspešna da bi kvalitet života onog koji je primio organ bio poboljšan. A to je kod nas dosta veliki procenat uspešnosti transplantacije. Ima li Novi Pazar predispozicija da bude mjesto u kojem će se moći izvršiti ovakve operacije, ovako komplicirane, i hoće li uvijek Novopazarci odlaziti u Beograd, Kragujevac i druge veće centre da bi riješili svoje probleme, a to ne mogu u svom gradu raditi? Nema, Novi Pazar niti ima kapacitete, niti ima mogućnosti, niti treba da ima transplantacioni centar. Zašto? Transplantacioni centar treba da bude mesto gde će da bude okupljen uzak krug ljudi koji su educirani da urade takve stvari. Da urade tehnički zahtevnu operaciju i da nakon toga prate tako zahtevne pacijente. To ne može na njemu uopšte i bolnica, niti je to mesto, niti kadrovski, niti materijalno, niti na bilo koji drugi način, opšta bolnica ne može da odgovori takvim zahtevima. Niti je to praksa u svetu. Nigde u svetu nemate na nivou opšte bolnice da se rade transplantacije. Nivo opšte bolnice može da bude samo domovski centar, znači možemo da se uključimo u mrežu u smislu da imamo komisiju koja će nekog da proglasi možda mrtvim da bi se organi iskoristili. Jako je važno tu naglasiti da postoji u Evropi Eurotransplant organizacija od trenutno 9 zemalja koje je Hrvatska pristupila i mi smo pristupili u januaru ove godine, do duše godinu dana na probi, do januara sljedeće godine. Praktično tih 10 zemalja u Evropi koje predvodi Nemačka, Luksemburg, Belgija, prate Poljska, Češka, Španija, Hrvatska, Slovenija i sad mi. Oni prave zajedničku listu za donore. I čim se tipizacijom tkiva utvrdi da je odgovarajući donor, onda se transplantirani organ, donirani organ, šalje u mjesto za transplantaciju. Može li se ugroziti život osobe koja donira organ ovom transplantacijom ili ovom operacijom? Osoba koja donira organ može biti ugrožena samo nestručnim radom. Tipa operacije koje se izvode u Pakistanu, Indiji, na crno, znači u ilegalnim ordinacijama i bolnicama. Ima dosta slučajeva iz Crne Gore i iz Kosova da se rade. U prošloj godini mislim da je urađeno s Kosova 30, da samo su dve uspele. Govorimo o transplantacijama bubrega. U Crnoj Gori je, mislim, 20 građana Crne Gore išlo u Pakistan, od toga su samo 3 uspele. To je jako mali procenat. Procenat uspešnosti za transplantaciju bubrega mora biti iznad 80. Da biste vi rekli za sebe da ste edukovani i da možete da radite transplantaciju. Jesu li i te ilegalne operacije dodatan problem, dakle, zdravstvu i ne samo na nivou jednog grada, već na nivou države? Koliko se može ući u trag takvim vršenjima operacija? Zakon je tu rigorozan kod nas. Zakon naše zemlje Srbije izričito kaže da donatorstvo postoji, transplantacioni timovi postoje. U tom krugu ne sme da bude uključen novac. Znači, niti smijete po zakonu da prodate, niti da kupite organ, a pogotovo ne smijete da ga
da uradite transplantacijnu operaciju u ustanovama u Srbiji. Zašto ljudi odlaze u ilegalne ustanove? Zbog listi čekanja i zbog cena. Tamo su cene za transplantaciju negde 10-15.000 eura i to je razlog. Kako je situacija sa donorskim karticama i uključenjem u donorstvo? Kako mogu građani Novog Pazara saznati kako, na koji način se uključiti ukoliko su voljni? Postoje tri centra u Srbiji gde mogu da se jave na telefonu da se prijave, onda oni šalju poštom materijale, to su VMA, Vojna medicinska akademija u Beogradu, Kliničko-bolnički centar u Novom Sadu i Kliničko-bolnički centar u Nišu, jednostavnim pozivom na njihove centrale, oni će im proslediti vezu ljudima koji su zaduženi za to, poslaće materijale, mora da potpišu to. Svi postupci u vezi donatorstva i u vezi transplantacija su strogo čuvana tajna, ne smeju biti otkriveni ni u prisnom kontaktu, niti javnosti, tako da to je. Već sam rekao da trenutno u Srbiji imaju 110.000 ljudi sa donorskim karticama, zemlje kao što su Španija i Hrvatska, oni su rešili to mnogo praktičnije. Zakon je rekao da svi stanovnici Španije i svi stanovnici Hrvatske su donori organa. Samo oni koji neće, oni treba da se prijave i da dobiju karticu da neće. Znači, to je takozvana pozitivna stimulacija, gde su svi stanovnici jedne zemlje donori a priori, znači odjednom, a oni koji neće, oni se prijavljuju da neće. Ali pored toga, u svim zemljama i dalje mora rodbina da se pita za bliža rodbina, da da saglasnost za uzimanje organa. Hvala vam puno na razgovoru i što ste nas upoznali u osnovnim stavkama ovih pitanja koja nisu razvijena toliko niti u Novom Pazaru, niti u Srbiji, mada na ovaj način se građani mogu dobro upoznati. Hvala vam na tome. Hvala i vama, drago mi je da sam makar za delić poboljšao edukaciju. Čuli smo što kaže ljekar, ali da li vjera islam dozvoljava transplantaciju i donaciju? U kojim uvjetima je to moguće, saznaćemo u nastavku. Suvremeno doba naglog i nezaustavljivog naučno-informacionog progresa u svim sferama i aktivnostima ljudskog života nameće muslimanima obavezu da se jasno odrede prema određenim pojavama i pitanjima. Sa tim pitanjima se nisu susretali muslimani prije nas, a ona su ozbiljna za jednog vjernika. Obaveza šarijetskih pravnika je da ljudima u duhu vremena i uvažavajući njihove realne potrebe ponude nove odgovore na sva novonastala pitanja. Kada je riječ o doniranju organa ili konkretno transplantaciji organa, možemo kazati da je generalno ovo pitanje novijeg doba i da se sa ovim pitanjem većina populacije muslimana u svijetu upoznala krajem 20. i početkom 21. vijeka i da je posebna pažnja njemu pridata u tom periodu. Kada govorimo o konkretnom stavu islama, o ovom pitanju, konkretno iz oblasti medicine, možemo kazati da vjera islam koja vodi računa o svim segmentima čovjeka i njegovog života na ovome svijetu isto tako vodi računa i o čovjekovom stanju bolesti i potrebi da se liječi. Generalni stav islama u pogledu liječenja jeste potreba da se traži lijek i prosto je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručio svojim sledbenicima da traže lijeka jer, kako je kazao, Allah dželešanuhu nije stvorio bolest, a da joj nije dao lijek. Tako možemo posmatrati u istom kontekstu i pitanje doniranja ili transplantacije organa. Dakle, ukoliko se ova radnja ili konkretno oblik liječenja događa u skladu sa propisima šarijeta u smislu ispunjavanja neophodnih uvjeta, onda se može kazati da je transplantacija organa, odnosno doniranje od strane onoga ko to želi učiniti, nešto što je sa aspekta vjere dozvoljeno. Ne samo da je dozvoljeno, nego je sa aspekta vjere i preporučeno i zapravo se doniranje organa smatra jednim od najplemenitijih dijela koje čovjek može učiniti. Ako uzmemo da je čovjeku tokom njegovog života dozvoljeno donirati ono što ima od imovine i da je to oblik međuljudskog potpomaganja i širenje međusobne ljubavi, onda možemo misliti koji je stepen tog dijela kada govorimo o doniranju organa. Kada je riječ o samoj donaciji, potrebno je da oni koji se žele ovim pitanjem baviti znaju nekoliko stvari. Zapravo,
samo doniranje organa da bi bilo dozvoljeno, potrebno je da se na prvom mjestu dešava od osobe koja ima pravo da donira svoj organ. Dakle, prije svega to mora biti pametna i punoljetna osoba, potpuno svjesna posljedica onoga čina ili radnje koju odlučuje da izvrši. Dakle, prije nego što potpiše donorsku karticu ili se odluči na doniranje organa, bilo bi potrebno da ta osoba se upozna sa svim eventualnim negativnim posljedicama tog čina. Također, prilikom doniranja organa bi bilo važno, kao u drugom, da kažemo, stepenu, da se sami čin doniranja organa opet dešava u skladu sa propisima šerijata. A to znači da se prilikom uzimanja organa, ako govorimo o živoj osobi, ne ugrozi njeno stanje, da se ne ugroze njeni vitalni organi, da se ne ugrozi njeno normalno funkcionisanje, dakle njeno dalje življenje. Dakle, čovjek može donirati ono što posjeduje u paru, gdje ukoliko to učini, ostaće mu drugi dio ili drugi organ te vrste kako bi nastavio normalnu funkciju. Kada govorimo o vitalnim organima i njihovom doniranju, ono što je stav šerijata da se to ne smije činiti. Dakle, čovjek ne smije donirati svoje srce, niti bilo koji drugi organ koji mu predstavlja, dakle, izvor života bez kojeg ne može živjeti. Ove organe je dozvoljeno donirati, vitalne organe, samo ukoliko nastupi smrt. I nastupanje smrti je potrebno da se konstatuje od strane stručnog medicinskog lica. Tek nakon toga je dozvoljeno transplantirati, odnosno izvršiti presađivanje vitalnih organa, i to možemo kazati u profesionaliziranoj ustanovi, gdje će tome prethoditi također ili saglasnost osobe koja je preselila da se njen vitalni organ nakon njene smrti ili konstatacije smrti uzme i presadi u tijelo neke druge osobe, ili saglasnost porodice ukoliko se radi o iznenadnoj smrti, kakve su česte saobraćajne ili neke druge vrste nesreća. Da bi sve ovo bilo dozvoljeno, u konkretnom ili u krajnjem, mora se ispoštovati princip dobrovoljnog davanja u smislu pokazivanja humanosti koja je potrebna da se dešava između ljudi, a ni u kom slučaju da se to dešava u cilju ili radi određene materijalne koristi. Dakle, ako se taj moment dogodi, dakle da čovjek donira svoj organ tokom života ili nakon njene smrti, to čini njena porodica, za uzvrat ili za novac, onda je cjelokupni proces sa aspekta šerijata strogo zabranjen. Dakle, u suštini govorimo o jednoj novoj temi koja je veoma humana u smislu njenih posljedica i pomoći, tako da kada se ispune svi pomenuti uvjeti, onda sa aspekta šerijata je dozvoljeno da se određeni organ donira od strane osobe i daruje drugoj osobi kojoj je to jedini način normalnog života, odnosno nastavljanja življenja na ovome svijetu. Dakle, mi govorimo ovdje o jednom, da kažemo, ključnom aspektu ovog čina ili ove radnje, a to je pomoć ili humanost. Kada govorimo o pomoći, odnosno humanosti, prosto je to pojam koji ne poznaje tu vrstu ograničenja. Dakle, prevashodno, ukoliko postoji potreba članova porodice, ljudski je da se njima da prednost u pogledu darovanja organa od strane člana porodice. Ali ako ne postoji takva potreba, dakle, donirani organ se može dati svakome onome kome je potreban. Dakle, ukoliko govorimo o nekakvim normalnim uslovima života u kakvim danas mi živimo na ovim i širim prostorima. Dakle, nevažno je da li će organ otići nekome iz članova bliže ili dalje rodbine ili će otići nekom od članova šire zajednice. Dakle, važno je da se tim činom produžava ili spašava jedan život i omogućava normalno funkcionisanje one osobe koji je dobio taj organ i dobio mogućnost da nastavi svoj život. Dakle, ono što sam kazao na samom početku, činjenica da humanost i pomaganje ne poznaje granice zapravo podrazumijeva i to. Dakle, dozvoljeno je da musliman u državi u kojoj živi zajedno sa članovima drugih vjerskih zajednica u prijateljskim odnosima bez ikakvih neprijateljstava ili napada po osnovu vjere ili nacionalne pripadnosti donira svoj organ pripadnicima svoje nacionalne i vjerske zajednice, ali isto tako i pripadnicima druge vjerske nacionalne zajednice, kao što je dozvoljeno i da pripadnici drugih vjerskih nacionalnih zajednica daruju svoje organe pripadnicima islamske vjeroispovijesti ili bošnjačke nacionalne zajednice ili bilo koje druge zajednice.
Na osnovu prijedloga zakona iz 2016. godine, Srbija ove godine bi trebala preći na suglasnost donorstva, što znači da će svako lice po rođenju biti mogući donator. Poštovani gledatelji, pratili ste magazin Ostanite uz Sandžak televiziju. Hvala za pažnju, lijep pozdrav!